Da, poslao sam pismo svim županijskim organizacijama, ako postoji prilika da se obrati na njihovim županijskim odborima. To sam iskoristio u većini slučajeva i zapravo tu sam da pružim ruku županijskim gradskim organizacijama i našim članovima. SDP nema članstvo kao što ga ima HDZ, no međutim ja mislim da u SDP-u postoji sada veliki broj dobrih, kvalitetnih ljudi, dakle, koji mogu u budućnosti upravljati Hrvatskom. Razgovaram, uključiv sam. Hvala.